Enes ibn Malik je rekao, klanjao je Resulullah alejhiselam sa nama sabah namaz. Pa nakon što je završio namaz, okrenuo je prema nama svoje plemenito lice i rekao, o skupino muslimana, ko izgubi sunce, neka se čvrsto prihvati mjeseca. Ako izgubi mjesec, neka se čvrsto prihvati zuhre. Ako izgubi zuhru, neka se čvrsto prihvati ferka dana. Prisutni rekoše, o Resulallah, šta je sunce, šta mjesec, šta zuhra, a šta ferka dan? Resulullah alejhiselam reče, ja sam sunce, Alija je mjesec, Fatima je zuhra, a Hasan i Husein su ferkadan. Oh.
Muhammedin slijedite, tvoj put džan mu prepozna, kad mu ašku zagovi.